A u narednim minutima dajemo predlog kako da uz kulturu kako da se provede, eto, i petak i subota. Da, petak, 25. i 26. novembar, eto, na koji način vi možete da provedete na Novom naselju. Prvenstveno pozivi upućeni stanovnicima i Novog naselja, ali i svim koji se zadese tog trenutka u Novom Sadu. Lep festival se priprema, a detalje nam donosi naša Milana Krdić. Milana, dobro jutro još jedan put i nam samo reci tačno gde tačno na Novom naselju se očekuje festival i kakav program je osmišljen. Sjenka publika u okviru festivala Dobrodošli na naselje će imati priliku na nekoliko lokacija od ulice Braće Dronjak 14, odnosno 15, pardon, do ulice Bate Brkića 24, ali sa dvorišne strane. Dakle, na nekoliko lokacija će moći da uživaju u nekoliko izložbi u muzičkom programu, ali i da budu deo jedne društveno odgovorne akcije. Detalje o tome će nam reći Sara Agić ispred Novog kulturnog naselja koji organizuje ovaj festival. Saro, dobro jutro. Evo, mi se ne nalazimo na Novom naselju, nalazimo se u centru, ali se nalazimo namenski ovde. Jedan deo zapravo od čega vi organizujete ovde je povezan sa festivalom, jedna aktivnost. Šta je tačno u pitanju da kažem? Tako je, da, trenutno se nalazimo u centru. Dobro jutro. Ovdje smo trenutno zato što čekamo da nam stignu učesnici iz 5 evropskih zemalja u okviru Erasmus Plus projekta Debate Not Argue. Sa njima ćemo danas imati jednu turističku šetnju zajedno sa korisnicima dnevnog boravka škole Milan Petrović u Kaću, nakon čega ćemo imati ostatak programa u Matici Srpskoj. Ovaj projekat se bavi medijskom pismenošću i naši učesnici, njih 30 iz širom Evrope, iz Nemačke, Belgije, Češke, Litvanije i Poljske, će zajedno sa našim učesnicima iz Novog Sada razgovarati na temu medijske pismenosti i pokušati malo više da se informišu upravo o ovoj temi. Takođe, pošto su oni kod nas nedelju dana, bit će i deo festivala Dobrodošli na naselje, s obzirom na to da će imati u narednim danima kreativne radionice i njihovi radovi će biti deo samog festivala. Dok smo čekali na ovo uključenje, ovde su sad prošli oni iz Belgije, je li tako, studenti, i onako vidim da su s osmehom na licu došli i priključili se cijelom ovom projektu. Hajde da kažemo nešto više o samom festivalu. Šta nas očekuje kada su u pitanju te izložbe i kada je u pitanju muzički program? Tako je, da. Festival će se desiti u petak i u subotu. Počeće u petak u 10 ujutru izložbom dečijih radova koji će biti postavljeni u zajedničkoj bašti u Bate Brkića 24 sa dvorišne strane. Nakon toga ćemo u 11 časova imati jednu radnu akciju gde ćemo lakirati klupe, skupljati smeće i raditi u stvari obnovu celog parka među brezama. To je dakle program za petak, on se dešava preko dana i više se tiče tih akcija i uređivanja javnog prostora, dok je u subotu veći deo tog umetničkog programa gde će program početi u 16 časova kada će biti otvorena izložba Metroplex umetnika Dejana Ilića iz Novog Sada. Takođe tada će biti predstavljeni i umetnički radovi, odnosno murali na zgradi u Braći Dronjak 15 umetničkog kolektiva Utičnica. Nakon toga ćemo imati jedan javni čas glume sa učesnicima programa Art Quart Start i njihovom mentorkom Ninom Perge i onda od 18 časova kreće muzički program gde ćemo imati koncert Marka Bašice, imat ćemo koncert dobrih ljudi i jednu interaktivnu radionicu, muzičku radionicu sa njima. Nakon toga ćemo imati i muzički stand-up o lepim stvarima Stefana Ostojića i onda ćemo imati DJ set, DJ Antonije će puštati muziku za kraj na Novom naselju. Tako da je sve samo to jedan onako bogat program i pozivamo stvarno sve komšije da nam se pridruže. I da, jednu stvar sam zaboravila, zapravo u 17 časova ćemo imati i promociju brevijara ulica Novog naselja i izložbu kolaža Igora Kovačevića po likovima, odnosno ličnostima po kojima u stvari ulica na Novom naselju nosi ime. Tako da će naši gosti i naši komšije moći da vide različite stvari, da dobiju brevijar i da učestvuju na različite načine u programu. Sara, 9. put se organizuje ovaj festival i negde cilj festivala jeste da se popularizuju lokalni umetnici, da se nekako umetnost iz institucija donese na ulice i prikaže tako građanima. Koliko uspevate u toj svojoj misiji?
Ja mislim da smo prilično uspešni. Ovo je, kao što ste rekli, 9. godina festivala i on sve ove godine unazad stvarno promoviše mlade i neafirmisane umetnike u Novom Sadu i nekako i zajednica je prema tome sve otvorenija i stvarno svake godine ljudi pitaju kada će biti festival i šta će se tačno dešavati. Sve više publike, takođe tu festival je uspeo da se održi tokom perioda korone, zato što smo prepoznali stvarno tu neku potrebu da umetnost bude u javnom prostoru, da poziva na brigu o javnom prostoru takođe i da nekako svi zajedno učestvujemo u kulturnom životu grada. Sve je više takvih festivala koji se sele iz institucija na ulici i to je dobra stvar. Hvala puno na ovom razgovoru i vidimo se na festivalu. Hvala vam. Eto, dakle, ono što je bitno za kraj da napomenemo, odnosno da dodamo na sve ovo što je Sara rekla, jeste da su apsolutno svi programi u okviru festivala besplatni. Dakle, dođite, mi smo vam sad dali jedan dobar predlog kako da sutra i tokom preko sutra, odnosno tokom subote provedete dan sa umetnošću, sa kulturom, okruženi dakle umetnošću, okruženi izložbama i okruženi Novosađanima i dakle zaista imamo jedan dobar predlog koji smo vam dali i eto iskoristite taj predlog i dođite i porodično sa prijateljima i uživajte u festivalu. Dobrodošli na naselje. Toliko od nas za današnje jutro. Želimo vam prijatan ostatak dana. Hvala ti mnogo, Milana, na svim informacijama.